Porodica Radić jedna je od 25 porodica sa četvoro i više djece koja živi na području stanara. Slađana je majka petoro djeci, sada su oni svi punoljetni, već odrasli ljudi. Iako nezaposlena, uz pomoć dječijeg dodatka, života na selu i baveći se poljoprivredom, izvela ih je na pravi put. Smatra da će osnivanjem udruženja višečlanih porodica u ovoj lokalnoj zajednici biti od velike pomoći. Ja sam to odgajala se u Bravlju i nije mi bilo teško ništa. Imali smo mi tad veoma dobar doplatak i plus tog što sam ja kao majka petero djece dobila kuću napravljenu ključ u ruke. Vlade Republike Srpske, opštinski dio je bio da samo temelj pripremi. Na području stanara evidentirano je 88 porodica sa troje djece i 25 porodica sa četvoro i više djece. Na čelu novoosnovanog udruženja izabrana je Mirela Erić, majka četvoro djece uzrasta od 5 do 17 godina. Osnivanje udruženja, kažu, prvi je korak u borbi za ostvarivanje dječjih i prava majki. Puno je značajna ta podrška od 750 konvertibilnih maraka. To puno znači svakom roditelju koji to prima. Mi ćemo da se potrudimo da pomognemo tim porodicama koliko možemo. Na koji način? Pa ovako, što se tiče materijalnog stanja, mi ćemo se truditi da pomognemo financijski ako uspijemo. Znam za brojne aktivnosti počevši koje se ovdje rade, a sve to daće itekako dobar rezultat kad u pitanju demografska slika Republike Srpske. Svaku priliku iskoristim da se zahvalim predsjedniku Republike Srpske, da se zahvalim predlagačima zakona o podršci višečlanim porodicama Republike Srpske 4+, gdje je jedan od roditelja nezaposlen. Evo, prije dva dana izvršena je ova druga tranša isplate, to više nije pomoć, to je sada pravo koje se zove podrška višečlanim porodicama Republike Srpske. Podršku pronatalitetnoj politici rukovodstvo opštine obezbeđuje između ostalog i u vidu pomoći za svako rođeno dijete. Takvu praksu, kaže načelnik Radojica Ćelić, nastavit će i u budući. Opština Stanari u pogledu pronatalitetne politike izdvaja 120.000 maraka gdje mi finansiramo porodice koje imaju svaku porodicu koja rodi dijete. Što znači? 500 maraka je za svakog, plus za majke koje su nezaposlene, znači 12 ili 18 mjeseci mi finansiramo sa po 400 konvertibilnih maraka. Načelnik poručuje i da ove direktne pronatalitetne mjere idu u cilju da se stanari razvijaju i da porodice opstaju ne odlazeći u inostranstvo.